Republika Srpska će ostati koliko naši ljudi budu stajali iza jake političke koncepcije koja ide zatim da čuva Republiku Srpsku, rekao je srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik na tribini Izvorni Dejton ili Mirni razlaz u BiH koja je održana u Beogradu. Skup su organizovali informativno-politički portali Sve o Srpskoj i Fakti uz podršku predstavništva Republike Srpske u Srbiji, a učestvovali su ugledni analitičari, profesori i diplomati iz Srpske i Srbije. Od potpisivanja Dejtonskog sporazuma počela je njegova dezintegracija, a sve ono što je napisano u Dejtonu ne funkcioniše, zato smo htjeli da kažemo da smo mi strana i da hoćemo svoju poziciju, da kažemo da idemo da razgovaramo, kaže Dodik. Napadamo se zato što kažemo, evo, pa što, jedna od opcija može da bude mirni razlaz. Pa mirni razlaz je dobro da pojača nas pregovaračku poziciju, ako ništa drugo, pa da nešto vratimo dobro. Ja mislim da mi ne možemo se vratiti izvorni Dejton sve dotle dok ne natiramo druge. Kad oni shvate da im to preostaje jedino, on će prihvat na to. Ali tada je već biti kasno za njih. Formirat ćemo pregovarački tim, obavještavat ćemo ih i pozivati na sastanke. Hoćemo da ostane tragi za nas da smo to radili, kaže Dodik. Ističe da je veoma važno što više povezivati pitanje Republike Srpske i Kosova, koje su zapadnjaci uspješno razdvojili. Brine ga plejada političara koji olako prihvataju konformizam, ali stvar je, kaže, u našim rukama. Ne treba da idemo u nikakav avanturizam, već da izgradimo jasnu političku strukturu koja ima na pameti šta treba da se radi i da se integriše sa Srbijom, ističe Dodik. Očuvali smo je od 25 godina. A ja mislim da će se definitivno njen položaj riješiti u narednih 10 godina stanovišta. I jedino što ja mislim da je ispravno, jedino održivo jeste da ona postane nezavisna država i da se kao takva udruži sa Srbijom u nekom dogovorenom obliku. Čudno je da je Republika Srpska ovoliko dugo izdržala s obzirom koliko se krši Dejtonski sporazum, pogotovo što političko Sarajevo nema namjeru da se vrati izvornom Dejtonu, već želi da ostvari pomoću stranaca ono što nisu uspjeli u ratu, zapaža politički analitičar Aleksandar Pavić. Oni od toga ne odustaju. To je centralizacija BiH u Sarajevu i faktičko ukidanje entiteta. Ne mora čak da bude ni formalno pravno, ali oni bi hteli da oni budu praktično obezvređeni i naravno koncept taj takozvane građanske BiH. Suviše su osjetljivi međunarodni odnosi, velika je nervoza na zapadu da se pitanja rešavaju brzo i efikasno i u tom smislu treba biti strpljen, držati se izvornog Dejtona za svaku tačku i zapetu koja tamo postoji i ne dozvoliti da se uopšte dovede u pitanje princip Dejtona, dakle država sa dva entiteta i tri naroda. Republika Srpska treba da pokrene ravnopravan dijalog tri naroda o budućnosti BiH bez stranih posrednika. Ovo je jedan pokušaj prije svega da dođe do razgovora. Razgovor ništa ne obavezuje. Ako preraste u neku vrstu pregovora, a pogotovo dogovora, to će biti dobro za sve. Ako ne, onda, znate, dolazi ono slovenačko doviđenja u Sarajevu, vidimo se u Briselu, odnosno u Evropskoj uniji. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, Darko Tanasković ukazuje da se suočavamo sa političkom geografijom i stavom određenih zapadnih zemalja da se sadašnje granice, uključujući i granice takozvanog Kosova, ne mogu mijenjati. To je činjenica, s tim se mora politički računati i sasvim je sigurno da će u nastupajućem periodu ovi akteri na međunarodnoj sceni učiniti sve što mogu da održe takav svoj stav i da tome prilagode i situaciju na terenu. Tribina je rezultat nastojanja da se čuju razmišljanja i prijedlozi koji bi mogli pomoći u pripremi platforme za razgovore sa predstavnicima Federacije BiH o budućnosti Bosne i Hercegovine bez stranih posrednika, što je početkom maja inicirala Skupština Republike Srpske.